Sajam automobila i ove godine trajeće 3 dana, a očekuje se učešće brojnih autokuća, predstavnika poznatih brendova autoindustrije, kao i predstavnika osiguravajućih i leasing kompanija. Ove godine očekujemo što veću posjetu, a s obzirom da imamo i podatke da je u ovoj godini, da kažemo, porasla ta kupovna moć stanovništva, tako da se ove godine, za razliku od prošle godine, bar tako su novinari objavili, ne znam gde sam to čitao, od 10 do 15% je porasla prodaja novih automobila. Mi smo sve preduzeli već, maltene sajam sad može da počne. Prostor od 1600 metara kvadratnih u hali Šumadija sajma biće popunjen sa 10 autokuća, a biće promovisani i novi modeli poznatih brendova autoindustrije. I ove godine manifestacija traje 3 dana od 2. do 4. decembra. Takođe očekuju se i 2 premijere. Reč je o brendu Ford. Radi se o Fordu Mustangu i o novoj Kugi. Takođe od brendova koji su zastupljeni ove 2016. godine na sajmu automobila Auto Expo govorimo o Volkswagenu, Opelu, Hyundaiu, Škodi, Fiatu, Alfi, Mazdi, Fordu i Nissanu. Tako da 1600 kvadrata sajamske hale je dosta ispunjeno i ovo je još jedna manifestacija u nizu koja govori u prilog da je Kragujevcu i Sajmištu generalno potrebna još jedna sajamska hala. S obzirom da je reč o 11. sajmu automobila u Kragujevcu, koji je samo prošle godine posetilo preko 10.000 posetioca, očekuje se da će ljubitelji automobila iskoristiti ovu priliku da vide ponudu, možda i kupe nov automobil i iskoriste sajamske popuste koji će svakako biti.